Predsjednik partije europskih socijalista Paul Rasmussen te ostali članovi raspravljali su dva dana u Atini o situaciji u Bosni i Hercegovini. Izražavaju svoje protivljenje onim političkim snagama koje podržavaju podjele na osnovu etničkog porijekla. Stoga PES podržava osnivanje proevropske vlasti u Bosni i Hercegovini vođene SDP-om kao političkom strankom koja predstavlja sve tri konstitutivne etničke grupe i građane u Bosni i Hercegovini. Vrijeme ističe i rješenja moraju biti pronađena u interesu svih BH građana. Navedeno je između ostalog u saopštenju PES-a.